sveći. Mladencima promenite burne 3 puta. Tako da svaka burna u svojoj veličini dođe na ovom uvjetu par. Skinite za volom. U isto vreme skinite jedan, tu stavite i isto stavljate kao tako. Ne mora skroz, opet promenite. Tako. I opet promenite i sad burne stavite lepo. Ali ovako su okrenite prema meni, da bude pokrskali i vidite da tako. Blagosloven Otca Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek vekova. Amin. U miru, Gospodu, se pomolimo, Gospode, dominuj. Za višnji mir i spasenje naše, Gospodu, se pomolimo, Gospode, dominuj. Za mir celog sveta, za prokalenosti Božji crkve, Sini, svi, Gospodu, se pomolimo, Gospode, dominuj. Za ovu svetu i crkvu, za oni koji sa verom pomožu i strahom Tvojim Božjim ulazom, Gospodu, se pomolimo, Gospode, dominuj. Za preosvećenu Vetisku braću Ignatija i za svog Hristu braću našu, za sve rodočestve i pravoslavne hrišćane, Gospodu, se pomolimo, Gospode, dominuj. Za sluge Božje predraga, Gospoda, Bog se sada siniju braću zajednicu i za spasenje njihovo, Gospodu, se pomolimo, Gospode, dominuj. Da bude blagosloven bratove i pravne ukanjene vesti, Gospodu, se pomolimo, Gospode, dominuj. Da ih volavice oslobodi i Boga korist, Gospodu, se pomolimo, Gospode, dominuj. Da se radujući gledajući sinove i čeri, Gospodu se pomolimo, Gospode, dominuj. Da im daruju uživaju dobre deci i besprekorno življenje, Gospodu se pomolimo, Gospode, dominuj. Da ispuni i njima i nama sve molbe koje su na spasenju, Gospodu se pomolimo, Gospode, dominuj.
да и njih i nas izbavi od svake nevaline opasnosti i nužde, Gospodu, se pomolimo, Gospode, pomiluj, zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas, Bože. Blagodaću Tvojom, Gospode, pomiluj, pomenuši presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavu, nadešto našu Bogorodicu i mislu njevu Marinu, sa svima svetima, sami sebi jedni drugi i sav život svoj Hristu Bogu, predajmo Tebi, Gospode, jer Tebi priliči svaka slava, čast i poglavljenje Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i uvek, vekova. Amin. Gospodu se pomolimo, Gospode, pomiluj. Blagosloven si, Gospode Bože naš, svešteno delatelj tajnog nečistog braka i zakonodavča telesnoga, čuvarju na propadivosti i dobri strojitelju svega životnog, Ti sami sebe Gospodaru, koji su u početku stvorio čoveka i postavio ga kao cara tvorevine, rekao nije dobro da čovjek bude sam na zemlji, da stvorio mu postinku, prema njemu uzevši jedno rebro njegovu, stvorio si ženu, koji vidjevši Adam reče, evo sada tvostu kosti mojih i tela mnogo će se nazvati žene, jer bi uzet od muža svoga, toga radi ostavit će čovjek od svog i majku, i prilepit će se ženi svoj, bit će dvoje jedno telo, neko je Bog sastavio čovjeka da nastavlja. Ti sami sada, Vladiko Gospode Bože naš, pošalji Tvoju nebesku blagodat ove sluge Tvoje, predraga i slobodanku, daj slušnje ovoj da su svemu pokarava mužu. I ovom sluzi Tvome da bude glava, ženi da mi pravili život tvori Tvoje, blagoslovi Gospode Bože naš, što si blagoslovio Abrahama, Saru, Svetije reku. Jakove i sve patrijarhe, Josipe, Cenetu, Mojsice, Foru, Akime i Jana, Zakarija i Elisavetu, sačuvaj, Gospode Bože naš, prošte sačuvaj, novu kovčegu i onu čovjekita. I sveta Grimalića, dok ne posločim rosu s neba, i neka dođe na njih ona radost koju imaše blažena Jelena kada pronađe časni krst. Opomeni se, Gospode Bože naš, kao što si se opomenuo na Kasima i mi, opomeni se, Gospode Bože naš, kao što si opomenuo svoje svete 40 mučenika poslavših vence s neba. Opomeni se, Gospode Bože naš, roditelja njihovi koji su ih odgajili, jer molitve roditelja učvršuju temelje domova. Opomeni se, Gospode Bože naš, slugu Tvojih kumova i prijatelja koji su došli na radost ovu. Opomeni se, Gospode Bože naš, sluge Tvoga, predraga i slušnije Tvoje slobodanke i blagoslovi, daj plodu utrobe dobru decu, složnost duše i tela. Uzvi si kao kedrove livanski, kao čokot mnogolozni darujem čita, da vidići svega dovoljno izobilovali u svakom dobrom i Tebi blagogodnom delu. Darujem da vide sinova svoji kao novo zasađene masline oko trpeze njihove, da bi ugodivši Tebi zasili kao sveti na nebu u Tebi, Gospodu našem, kome priliči svaka slava, moć, čast i uklonjenje, sa bespočenim Tvojim Otcem i presvetim i blagim i životvornim Tvojim Duhom, sada i uvek i uvek, vekova. Amin. Gospodu se pomolimo, Gospode, pomiluj. Bože sveti, koji si od praha zemaljskog stvorio čoveka, od treba njegovom stvorio ženu, i dao mu pomoćnika prema njemu, jer je tako bilo ugodno Tvojom veličanstvu da čovjek ne bude sam na zemlji. Ti sami sebe, Gospodaru, pruži ruku svojim svetom obitališta Tvog i sjedini ovog slugu Tvog predraga i ovu slušniju Tvoju slobodanku, jer Ti sjedinješ ženu sa mužem, združi i koju do dušnosti veče i koju jedno telo. Daruj poradu živanje dobre deci, jer Tvoja moć i Tvoje carstvo i sila i slava, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i uvek, vekova. Amin. Venčava se sluga Božih predrag, slušnju Božjom slobodankom, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Venčava se slušnja Božja slobodanka, sa slugom Božjim predragom, u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Gospode Bože naš, slavu mi čašu, venčaj, amin. Gospode Bože naš, slavu mi čašu, venčaj, amin. Gospode Bože naš, slavu mi čašu, venčaj, amin. Stavio si na glave vence dobro dragog kaverenja, život su traženi od Tebe i Ti si im dao. Premudrost, pravost Tvojmo, Svete evanđelje mira svima i duhovi Tvojemu, čitanje Svetog evanđelja od Jovana. Slava Tebi, Gospode, slava Tebi, spasimo. Vreme porodi svadbu Kani Galilejskoj, da beše mati Isusova, a pozvan beše Isus i učenici njegove na svadbu. I kad nesta vina, reče mati Isusova, njemu nema vina. Isus joj reče, šta hoćeš od mene, ženo, još nije došao čas moj. Reče mati njegova slugama, što god vam kažu, činite. Onda beše 6 kamenih sudova za vodu. Ostavili ih običaju ili skočićenje koji hvata kuku
две или по 3 мере, рече Исус, напоните судове водом. И напонеше ги върха и рече Исус, захватите сади, носите пекани, къде сушено. Като носи пекани вино, което остало води, не знаеш, откъде слуги знаеш, като са захватили водом. Позва пекани, женика и рече му, сваки човека и предобро вино износи, като се опион да лошие. Ти си чувал добро вино да садал и макар галилейски ученик с Божете знамени показа славу свою. И веруваш у нина ученици негови. Слава Теби, Господе, слава Теби. Господу все помолимо, Господе помилуй. Господе Боже наш, що си поминал Господе спасение, достоен знани галилейски Твоето да свъртувнеш брат части. Ти сами съдове слуги Твое, преждате свободата Твой си благозволя да се сjedине. Sačuvaj umilуj do duhu si brat, časti pokaži poslovnikom bezprekonom sačuvaj. Blagovoli da izguba zajedničko življenje i ovaj bude bezprekono i dostojno da stimu do buču stanu s čistim srcem tvoreći zapovesti Tvoje. Jer si Ti Bog naš, Bog koji miluje i spasava i Tebi slavu znosimo sa bezboženim Tvojim Otcem. I sve svetim i mladim životvorim Tvojim duhom, sada i uvek ove vekova. Amin. Milosti nas, Gospoda, raspevno da suđeno smijemo prizivati Tebe nebeskog Otca i govoriti. Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja na zemlji, kao što na nebu hljeb naš nasušni daj nam danas. I oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I dovedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga, jer je Tvoje carstvo i sila i slava, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek ove vekova. Amin. Mir svima i duhovi Tvojemu, glave svoje, Gospodu, priklonimo Te mi, Gospode. Gospodu se pomolimo. Gospode pomilуj, Bože, Ti si sve stvorio silom svojom i vasiljem utvrdio je nad svega tobog stvorenog ukrasio. Ti ovu zajedničku čašu koju daješ onima što stupaju u bračnu zajednicu, blagoslovi blagoslovom duhovnim, jer se blagoslovi ime Tvoje i proslavi carstvo Tvoje, Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek ove vekova. Amin. U ime Otca, amin, i Sina, amin, i Svetoga Duha, amin. U ime Otca, amin, i Sina, amin, i Svetoga Duha, amin.
Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek, vekova. Amin. Mir svima i okovi tvojemu vlada svoj Gospodu, prigonimo tebi, Gospode. Sluge tvoje, Gospode, dostigavši se glasnosti, vršući gradu u Kanju Nebeskoj, ostavljajući se na čuvanje njegovi sigove, slavu tebi uznose, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek, vekova. Amin. Uzvisiše, ženiče krala, nekada blagoslove kao Isak, i razgodi se kao Jakov, podeći u miru i tvoreći pravi za dovesti Božije. I ti, nevesto, uzvisi se kao Savlja, useli se kao Rebeka, i odgodi se kao Rakija, i gledali se svome Božu, čuvajući granice zakona, i tako blagosloveno. Gospodu se pomolimo, Gospode pomiluj. Bože, naš, ko si došao u Kanu Galilejsku, tamošnji brak blagoslovio, blagoslovi i ove sluge tvoje koje su po tvome promislu stupili u bračnu zajednicu. Blagoslovi njihove ulaske i izlaske, Boži dobro životu njihovo, primi vence njihovu carstvu, tomu čuvajući ih neupraljane, neporočni besprekorno vekova. Amin. Mir svima i duhovi tvojemu, vlada svoj Gospodu, prigonimo tebi, Gospode. Otac, Sin i Sveti Duh, sve sveta jedinu slušnu životvorna trojica, jedno božanstvo i carstvo, neka vas blagoslovi i neka vam poda duh, život, dobar porod, napredak u životu i veri, i neka vas obazuje svim zemaljskim dobrim, neka vas udosti večnih blaga i naslađivanja, molitvama Svete Bogorodice i svih svetih. Amin. Premudrost, čestnejšu, herojstva, njejšu, nesramljenja serafim, bezvesenija bogatstvo varošom, sušu, Bogorodicu znjada i žalne. Slava tebi, Hriste, Bože naša, slava tebi, slava Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek, vekova. Amin. Vaskrsni iz mrtvih, Hristos, istini Bog naš, molitvama prečasti svoje matere, silom častnog i životvornog krsta, sveti slavnih, sveklanih apostola, koji je u Kani Galilejskom svojim dolaskom pokazao mrak časti, neka nas molitvama svetih, bogovenčanih carevne apostola Konstantina i Jelene, svetoga velikog mučenika Prokopija, svetoga Nikolaja arhijepiskopa Nikijskog, svetoga Nikide i svih svetih, pomeni spaseno, blagi čovekov, ljubim. Amin. Molitvama svetih odaca naših, Gospode Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Amin. Neka svećno običajnim mladicima, umovima da se iskustvo, da u zdravlju napredujete, da dostojno imate svaku pomoć, se molite na Bogu, danas ste kao pravoslavna porodica, krstili dete i venčali ste se, znači radosti i dvostruka. Neka vam je Gospod svako dobro, i svima koji ste došli na ovu radost, danas njih, za vas, zdravno se veselite, postavite ovaj dan. Možete da čestite jednim drugom, a onda kumovi ugasi sveće, a onda da vam oni čestitaju. Sad ćemo da čestitaju, dajte sveće ovdje, navalite ih na ovu silvetu, da ne iskapaju mnogo.